محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. وبعد، والله زحمة لبريباد الله سبحانه وتعالى صلوات سلام مير إسباسنا الله وكوسنك وصنينك محمد صلى الله عليه وسلم na njegove porodice, njegove čiste, časne žene, na njegove ashabi i na svetija koji će slijediti put poslanika, put istine do sudnji den. Amin, arabel alemin. I evo smo vo drugo kratko predavanje, nastavljame su osobine koje je Allah subhanahu wa ta'ala nabraja, osobine vernika. Nastavljamo drugi ajet, od treći ajet vo sura Mu'minun, koga uzvišene Allah subhanahu wa ta'ala ne podsjeća na druga osobina vjernika. Prva smo rekli da jeste da klanja namaz ponizno, a druga osobina jeste uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala veli وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِدُونَ. I oni begaje od tija što nege zanima. Znači od bezvredne stvari oni begaje, napuštaju neke mjesta koje ne im koriste dnim. A mi je nažalost, draga braćo i temne sestre u islam, deneska ne sme svjesne od jedna blagodat koja je najveća blagodat koja ga uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala podari čovjeku, a tija jeste vreme. A tija jeste, draga braćo, vreme. Dakle, oja vernici kojeg Allah subhanahu wa ta'ala napomina u Kur'an, svjesni se da ova blagodat došla od Allaha subhanahu wa ta'ala. Došla od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an časni i dav sura Al-Asr, to jest vreme. Tako da uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala, ako se zakline u nešto, nema sumna da je tija, da je ta stvar mnogo bitna za nas i mora da se iskoristi u najbolji način, a ne u neko mjesta bezvredne, u neko mjesta koje čovjeku ne dave nikakav korist niti na dunjaluk niti na ahiret. Veli Hasan al-Basri rahimahullah, Allah bi zadovoljen i Allah mu se uzvišeni smiluav, veli jedina je stvar, draga braću i tenine sestre, vo islam koja čovjeku vika stalno iskoristi me, jer nikad ja tebe više neće ti se vratim, a ta stvar jeste vreme, draga braćo. Tako da, ove vernici koje je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala napomna u Kur'an i koje kaže njene osobine, jedna od njene osobine jeste, draga braćo, da koriste vreme i da ne ga interesuje neke stvari koje se bezvredne i koje se rade u naše selo i u naša sredina, da li ne zname, i bega od tija stvari. Umjesto, draga braćo, da čovjek, jer čovjekov život uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala veli u Kur'an časni وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, a život na dunjaluku nije ništa osim varljive igre. Dakle, oni shvatile i ovoga ajet, draga braćo, go napravile sebe kao životni princip i raded na ovoga ajet. Draga braćo, i što više dobra djela čine. Jer uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala veli u Kur'an časni man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, koje će dojde su jedno dobro djelo, uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala će go nagradi desetostruko. Uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala desetostruko će go nagradi. Čak imam Abu Hanife rahimahullah, Allah bi zadovoljen i Allah subhanahu wa ta'ala mu se smiluav, nakon što čuv ovoga ajet, Abu Hanife sedam u neko mjesto gdje se zborile neke stvari što nego interesuale. Nakon tija on tija mjesto go napušti i svi se začudile i go prašale: o Ebu Hanife, zašto si napušti po mjesto i ovog razgovor? I mi rekao: zaista Allah subhanahu wa ta'ala koga opišuje vernici pa veli وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِدُونَ, i oni bega od tija što nege zanima. Pa ova mjesto što ste zborile mene ne me zanimalo i ja sam upotpunio ovog ajet Allaha subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.